počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 22. decembar 2020. Za sutra je najavljena poseta predsednika Srbije Aleksandra Vučića poljoprivrednom gazdinstvu u Golubincima, koje se bavi proizvodnjom duvana. Nakon obilaska gazdinstva, predsednik Vučić će razgovarati sa rukovodstvom kompanije Japan Tobacco International i proizvođačima duvana koji imaju ugovor sa ovom kompanijom povodom uspešno završene sezone berbe duvana u 2020. godini i ostvarenih rekordnim prinosima na zasadima ove kulture. Predloženi budžet opštine Stara Pazova za 2021. godinu iznosi 3 milijarde i 77 miliona dinara. I to je prva tačka o kojoj će raspravljati odbornici Skupštine opštine Stara Pazova na sutrašnjoj 5. sednici ovog saziva. Na dnevnom redu su i planovi i programi rada javnih preduzeća za narednu godinu. Za čitav niz komunalnih usluga predviđen je pretres odluka u kojima se dodaje glava vezana za izjašnjavanje korisnika o kvalitetu tih usluga. Pred odbornicima će se naći i kadrovski plan opštinske uprave, po kome je broj zaposlenih u njoj 153, kao i plan rada Skupštine opštine u narednoj godini. Dve tačke dnevnog reda su posvećene konverziji i potraživanja po osnovu neizmiranih ustupljenih javnih prihoda. Raspravljaće se i o kadrovskim rešenjima u nadzornim i upravnim odborima biblioteke, Saveta za zdravlje i opštinskog štaba za vanredne situacije. Kraj sednice biće rezervisan za odbornička pitanja i odgovore. Sedmoro mladih ljudi sa visokoškolskim obrazovanjem, među kojima ima pravnika, ekonomista, inženjera, menadžera i profesora violine sa područja opštine Stara Pazova, dobilo je danas pripravnički ugovor u okviru lokalnog programa finansiranja stručnog osposobljavanja nezaposlenih lica pripravnika za 2020. godinu. U pitanju je konkurs za realizaciju programa pripravnika za nezaposlena lica sa visokim nivoom kvalifikacija uz zasnivanje radnog odnosa u trajanju od 12 meseci radi osposobljavanja za samostalni rad u struci koji je raspisala opština Stara Pazova u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijala Sremska Mitrovica. Događaju je prisustvovao Đorđe Radinović, predsednik opštine, koji je naglasio da se iz lokalnog budžeta izdvajaju značajna sredstva kako bi se pomoglo zapošljavanje mladih, a na ovaj način u prethodnih 8 godina svoj prvi posao je dobilo preko 300 mladih ljudi. Staropazovačka opština se izdvaja po tome što daje prioritet mladim ljudima sa završenim fakultetom, rekla je Marijana Grabić, direktorka Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Sremska Mitrovica, a za vreme pripravničkog staža mladi će preko Nacionalne službe iz opštinskog budžeta dobijati po 30.000 neto mesečne zarade. U Srbiju je stigao prvi kontingent Pfizerove vakcine. Ovo je veliki dan za Srbiju u borbi protiv COVID-19, poručio je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek i istakao da se prve vakcinacije Pfizerovom vakcinom koja je stigla u Srbiju očekuju već naredne nedelje odmah po dobijanju dozvole Agencije za lekove. U Srbiji je u poslednja 24 časa potvrđeno novih 4.080 slučajeva koronavirusa, a još 49 osoba je preminulo od koronavirusa. Na respiratorima se nalazi 313 pacijenata. U poslednja 24 sata u Srbiji na koronavirus testirano je 16.022 osobe. Štab za vanredne situacije saopštio je na današnjem zasjedanju najnovije podatke o broju obolelih od virusa korona. U Sremskom okrugu ukupno aktivnih slučajeva je 4.584, od toga najviše je i dalje u opštini Ruma koja ima 1.118 pozitivnih na koronavirus. Za 24 sata otkriveno je novih 45 osoba zaraženih virusom COVID-19 na teritoriji opštine Stara Pazova. Broj aktivnih slučajeva u ovom trenutku iznosi 979.
Trend stagnacije, odnosno blagog pada broja zaraženih na teritoriji cele zemlje, reflektuje se i na ovu sredinu. U međuvremenu došlo je do pojave sezonskog gripa, kod koga su neki od simptoma slični kao kod zaraženosti virusom COVID-19, što često unosi zabunu kod sugrađana. Iz Doma zdravlja apeluju da se pri pojavi simptoma, pre svega temperature, malaksalosti i suvog kašlja, pacijenti obavezno jave u neku od COVID ambulanti u Staroj Pazovi, Krnješevcima ili Surduku. Vladimir Holovčuk iz Stare Pazove, za kojim se tragalo skoro dva dana, pronađen je. Podsjetimo, ovaj 41-godišnjak je nestao u nedjelju 20. decembra ove godine i od tada mu se izgubio svaki trag. Porodica, prijatelji i policija su tragali za njim od tada i, kako saznaje radio televizija Stara Pazova, Vladimir je jutros pronađen živ i dobro je. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje podsjetio je danas građane da u skladu sa zakonom o PIO od 1. januara 2021. godine važe novi uslovi za ostvarivanje prava na starosnu i prevremenu starosnu penziju. Granica za odlazak u starosnu penziju kod žena pomera se za 2 mjeseca, tako da je uslov za žene u 2021. godini 63 godine i 2 mjeseca života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Kod muškaraca i dalje važe isti uslovi, 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Osim tog osnova za starosnu penziju, osiguranici oba pola mogu to pravo ostvariti sa navršenih 45 godina staža osiguranja bez obzira na godine života. Ukoliko osiguranik želi da ostvari pravo na penziju pod uslovima iz 2020. godine, potrebno je da najkasnije 30. decembra raskine radni odnos kako bi najkasnije 31. decembra podneo zahtev za ostvarivanje prava na penziju. U sredu ujutro i delom prepodne, umereno do potpuno oblačno, još ponegde je moguća slaba kratkotrajna kiša i lokalna pojava magle, zatim razvedravanje, pa se tokom većeg dela dana očekuje pretežno sunčano i veoma toplo za ovaj period godine. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 0 do 7 stepeni, a najviša od 10 do 16 stepeni. Bila je to posljednja informacija u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji.